Od 17. do 26. juna u istraživačkoj stanici Petnica realizuju se 4 vežbovna seminara. Srednjoškolci iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine rade vežbe iz elektronike, molekularne biomedicine i biologije. Vežbovni seminar elektronike ima za cilj da se polaznici upoznaju sa postojećom opremom iz elektronike i primjenjene fizike i radom u laboratoriji. Pre početka praktičnog rada polaznicima su održana predavanja na temu prikupljanja podataka i obrade rezultata merenja. Upoznati su sa osnovnim mernim instrumentima koji se koriste u elektronici, primjenjenoj fizici i pravilima ponašanja u laboratoriji. Svaka od predviđenih vežbi ima za cilj da polaznike upoznaju sa nekom oblašću, vrstom opreme i načinom obrade rezultata merenja. U istraživačkoj stanici Petnica paralelno se realizuju i dva seminara biologije, čiji je cilj da se polaznici upoznaju sa metodologijom laboratorijskog i terenskog rada i naučnog istraživanja u biološkim naukama. Na seminaru koji podrazumeva laboratorijski rad, polaznici rade vežbe iz mikrobiologije, citogenetike, fiziologije biljaka i životinja. Predavanja na ovom seminaru su osmišljena tako da prate vežbe i da pruže polaznicima uvid u širinu i metode naučnog istraživanja u navedenim oblastima. Na seminaru koji se odvija na terenu, saradnici sa biološkog fakulteta i studenti iz istraživačkih organizacija obučavaju polaznike kako da u prirodi uzorkuju različite sistematske i ekološke grupe organizama. Sami polaznici skupljaju i determinišu biljke, insekte, gljive, pticare i sisare i određuju time floru i faunu okoline Petnice. Organizovan je jednodnevni izlet u klisuru reke Gradac. Seminar molekularne biomedicine ima za cilj da pripremi polaznike za istraživačke radove koje bi radili u toku letnjih seminara. U pitanju su polaznici koji prvi put učestvuju u radu ovog seminara i oni se obučavaju kako da koriste različite metode i tehnike koje se primenjuju u biomedicini, kao što su osnovne mikrobiološke metode, elektroforeza, hromografija, različite enzimološke tehnike i sl.